Subota. Pisac western romana digao je ruke i od pisanja i od ljudi. I'm a big admirer of your work. A onda ga je život iznenadio i upoznao sa jednom samohranom majkom i njenim mladim ćerkama. Virginia Madsen i legendarni Morgan Freeman u filmu Magija lepog ostrva. Subota, 10:05 ujutru. RTV 1.